svakom razumnom tu nije ekstra potreban. Svi smo vidjeli, nažalost, šta se desilo. To što se desilo, produkt je više faktora, prije svega jedne velike mržnje koja se gajila u srcu. Svaka mržnja u osnovi ima takav produkt ili takvu posljedicu, a onaj uzrok. Mrža se vidjela na licu tog čovjeka, u onome što objavljuje prije. Žalosno je samo što takve gnusne akcije, takve terorističke napade, žrtve koje proizvode u stvari oni kaleme na ideologiji Radovana Karadžića, na ideologiji četništva iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Tako da ono što se ovdje dešavalo kod nas u ratu u Bosni i Hercegovini, vidimo kasnije ima posljedice, produkte, nažalost negativne, po ljude u Norveškoj vidjeli smo i po muslimane u sada, znači po sve ljude, rekao bih, u čitavom svijetu, sad u Novom Zelandu. Tako da svakako, malo je reći, osuđujemo ovaj čin. Ovo je znači jedan vid velike mržnje i tako dalje. Ja sam napisao danas na svom Facebook profilu da za ovakve ljude ne traži milost od svemilosnog i milostivog Allaha Đelešanu, nego samo ono što Allah Đelešanu plaća, kako on plaća, i on će to najbolje plati i nadoknaditi. Ovo je pouk, nauk i škola svim muslimanima, nama Bošnjacima, pogotovo ovakvih, ko što je ovaj u Australiji, ko što je Breivik u Norveškoj, ima širom Evrope, ima i širom Amerike. Ovakvi ima masa u Francuskoj, imaju svoje pokrete, masa u Belgiji, Holandiji, Skandinaviji, Njemačkoj, Austriji, Italiji, svugdje su prisutni. Da li će ovo biti okidač i za njih po Evropi da nastave sa, ili urade ovakve neke akcije, znači nastave sa ovakvim terorističkim aktima na muslimani, mi znamo da su produkt ili predmet njihove mržnje muslimane, da su muslimani sada na nivou, odnosno poziciji Jevreja 30. godina prošlog stoljeća, znači nacističkog pokreta u Njemačkoj, fašizma u Italiji i tako dalje. Da li znači očekivati sad neke druge napade po Evropi, vidjet ćemo šta će se dešavati. Kažem još jednom, ovo osuđujemo iz nas srca, poziva muslimane na budnost, na opreznost, pozivamo sve normalne nemuslimane da ovo osude i da se ovom zlu, naravno terorizmu koji dolazi iz bilo koje strane, stane u kraj što je prije moguće.